Raiffeisen banka je u Banovićima otvorila svoju 95. poslovnicu u Bosni i Hercegovini. Poslovnicu su svečanim presjecanjem vrpce otvorili premijer tuzlanskog kantona Bego Gutić, načelnik općine Banović i Mitat Husić i direktor Raiffeisen banke u našoj zemlji Karl Heinz Dobnik. Why we have decided to come to Banović? A zašto smo odlučili da otvorimo poslovnicu u Banovićima? Zato što vidimo da u ovoj općini ima jako puno potencijala. Ima dosta projekata o kojima se pregovara, koji su to i koji će uskoro biti finalizirani. Mi ne vidimo samo potencijal u općini Banovići, već u cijelom tuzlanskom kantonu. Tako da ćemo još jednu poslovnicu otvoriti do kraja godine u samoj Tuzli. Inače, u ovoj našoj agenciji Raiffeisen banka nudi sve usluge i sve proizvode koje inače nudi svom klijentima po jako povoljnim cijenama, tako da se nadam da će naši novi klijenti biti jako zadovoljni uslugom i onim što nudimo. Otvaranjem Raiffeisen banke u Banovićima se očekuje da se podigne konkurentnost i da banka bude servis privrednicima i građanima. Sigurno da ova poslovna odluka koju je donio Raiffeisen da otvori svoju filijalu, svoju poslovnicu u Banovićima je sigurno dobra. Pretpostavljam da su se rukovodili ekonomskim parametrima i pokazateljima kada govorimo o općini Banovića, to je da općina Banović je jedna od općina na kantonu koja ima najveći broj zaposlenih na kantonu, gdje je prosjek ličnog dohotka drugi, čini mi se, odmah nakon Tuzle. Tako da kažem, sve su to ekonomski pokazatelji koji su bitni kod donošenja ovako važnih odluka otvaranja poslovnice u bankarskom sektoru. Također, ono što treba naglasiti da naš rudnik je rudnik koji uspješno posluje, koji upošljava 2800 zaposlenih, koji godišnji promet ostvaruje negdje od 150 miliona konvertibilnih maraka i svakako kažem da je to nešto što je bilo važno kod donošenja odluke o otvaranju filijale u Banovićima. Također, siguran sam da će u bankarskom ovom sektoru, kada govorimo o Banovićima, podići se ta jedna konkurentnost, što je možda i trebalo Banovićima. Ja sam kazao malo prije da mene je čudilo da Raiffeisen banka nije ranije ušla na prostor Banovića, ali evo, očekujemo da Raiffeisen banka bude i pravi servis i našim građanima i našim privrednicima i, kao što sam kazao malo prije, da pokaže svoju društvenu odgovornost. Oni su to naravno pokazali 2014. godine kada su se izdvojili, kada su bili jedan od najvećih donatora prilikom elementarne nepogode koja je zadesila Bosnu i Hercegovinu. U svakom slučaju, otvaranje Raiffeisena u Banoviću je jedan pozitivan signal. Prije svega da sve ono što slijedi, dakle, za investiranje, za velike projekte koji će se dešavati u narednom periodu u Banovićima, a svakako kada je u pitanju građanstvo i kada su u pitanju građani, očekujemo da kada je u pitanju bankarski sektor, nivo usluge se podigne na jedan viši nivo, da očekujemo evo i konkurenciju bolju i tako da će sigurno i građani imati koristi od ove poslovnice. Raiffeisen banka u 95 poslovnica u Bosni i Hercegovini upošljava oko 1400 radnika, a kao društveno odgovorna kompanija donijela je odluku o dodjeli donacije za izgradnju dječjeg igrališta u Banovićima. Ja se nadam da ćete otvarati...